Budućnost je počela. Dobar traktor, nove sorte i zaštitna hemijska sredstva nisu dovoljni u borbi sa klimatskim promenama. Prečica do većih prinosa za naučnike Biosensa je nanotehnologija. Više od 10 miliona evra uloženo je samo u opremu za prikupljanje i analizu podataka iz mikrobioma, zemljišta i biljaka. Biljke su postale izvor podataka koliko imamo prave senzore i metode da to konvertujemo u podatke, to je aset za budućnost i dalji razvoj, objašnjava direktor Biosens instituta Vladimir Crnojević. Inovacije u poljoprivredi prepoznao je i privatni sektor. Sve više kompanija i start-upa razvija pametne sisteme za navodnjavanje, agrodronove. Do pre 10 godina mogli su samo da snimaju i mapiraju. Danas iz niskog leta tretiraju biljke onda kada u njivu zbog blata, na primjer, ne može ni jedna druga mašina. Dron najjednostavnije možemo da opišemo kao leteći atomizer koji produvava vegetaciju finim sitnim kapima i kroz vazdušnu podršku koju ostvaruje vrlo precizno i profilisano dozira propisanu količinu preparata. Cena takve opreme i uvođenje u ravni jednog voćarskog atomizera, kaže Momir Alvirović iz Agrodrona. Na sve veće potrebe za hranom, države pokušavaju da odgovore digitalizacijom, a to je trend koji prati i Srbija. Podaci u agraru se centralizuju, a prijave za subvencije već su prešle u elektronski oblik. Naši poljoprivrednici pokazali su prijavama za subvencije, kojih je u ovom trenutku preko 400.000, koliko su spremni za digitalizaciju. To kaže državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Ivana Popović. Prema njenim rečima, ministarstvo nastavlja da širi digitalizaciju kao i pametnu i preciznu poljoprivredu. Pomoć u digitalizaciji poljoprivrede u Srbiji i drugim zemljama Zapadnog Balkana pružaju i projekti poput velike male privrede koju finansira američka vlada i podrška ruralnim područjima jugoistočne Evrope koji podržava Nemačka.